Svetski teniski šampion Novak Đoković otvorio je vrtić u Zlatiborskom selu Ljubišu. Rekonstrukciju i opremanje finansirala je fondacija Novak Đoković uz podršku više od 1000 pojedinaca i institucija. Radosti i sreću zbog otvaranja novog vrtića, prvog u jednom od najvećih zlatiborskih sela, upotpunio je dolazak najboljeg tenisera sveta, koji je između 2 turnira na kratkom odmoru u Užičkom kraju. Ovo je na neki način investicija na duže staze i mi nećemo stati, onako neskromno ćemo da kažemo da želimo da idemo do ispunjenja krajnjeg cilja, to je da svako dete ima priliku i pristup nekom predškolskom programu ili ustanovi. Jako je bitno da omogućimo porodicama da ostanu u selu. Svakoj majci treba podrška, pa mi smo i to na ovaj način uspeli da pružimo kroz kvalitetan rad sa decom, dakle socijalizaciju dece i druženje, da ih uvedemo u društvo na jedan lep način. Vrtić u Ljubišu je 46. koji je do sada sagradila fondacija Jelena i Novak Đoković. Nosit će ime Ljubivoja Ršumovića, dečijeg pesnika, poreklom iz tog kraja. Možete da uhvatite se. Fudbaleri Crvene zvezde pobedom su završili prvenstvo Srbije u fudbalu i proslavili su novu titulu prvaka za redom. Crvena zvezda je prvenstvo završila sa 35 pobeda i 3 poraza, 114 datih golova, što je rekord, 20 primljenih i 108 osvojenih bodova. To je takođe rekord. Do kraja sezone oni igraju finale Kupa sa Partizanom. Vi gledate detalje sa današnje dodele i ceremonije proslave titule, a danas je verovatno mnogima zanimljivija borba za opstanak, jer još nisu poznata preostala 2 tima koja ispadaju. 5 ekipa je trenutno ugroženo. Dakle, rezultati današnjih utakmica: Crvena zvezda Metalac 5-1, u 75. minutu bilo je Novi Pazar Napredak 2-0, Radnički Niš Bačka 4-1, Proleter Vojvodina 1-0, Voždovac Javor 0-0 i Spartak Rad 1-1. Po trenutnim rezultatima trebalo bi da ispadnu Rad i Javor, ali ima još više od 4 časa do kraja ovih mečeva. Danas je predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta Thomas Bach dao izjavu u kojem je nagovestio da će se igre u Tokiju ipak održati, kao i da očekuje da bar 80% učesnika bude vakcinisano. Zajedno sa našim japanskim partnerima i prijateljima mogu samo još jednom da naglasim potpunu posvećenost da će MOK organizovati bezbedne olimpijske i paraolimpijske igre za sve. Plivač Andrej Barna je prethodnog dana izborio plasman na olimpijske igre i sada je, što se srpskih sportista tiče, trenutno stanje ovako. Izboreno je 68 olimpijskih normi u 3 ekipna i 8 pojedinačnih sportova. Od ovih 68 više su ostvarile devojke, bar u ovom trenutku 35, dok su 33 norme u muškoj konkurenciji. Igre su na programu od 23. jula do 8. avgusta. Jedan od onih koji može da obezbedi plasman olimpijske igre je Miomir Kecmanović, srpski teniser. Sada radi sa poznatim bivšim igračem, Argentincem Davidom Nalbandijanom. Njih dvojica su u Beogradu, gde se spremaju za turnir koji počinje u nedelju. Prezadovoljan sam, ima dosta ideja koje mislim da će mi mnogo pomoći i nadam se da će se to na kraju da ispadne kako smo zamislili. Mislim da će ova sezona biti regularnija u odnosu na prošlu, koja je bila opterećena zbog korone i nije bila normalna godina. Miomir je veoma mlad, nema dovoljno iskustva za celu sezonu da igra dobro na svim turnirima, ali uz rad biće sve bolje. I za kraj, Radnički iz Kragujevca plasirao se u finale prvenstva Srbije za rukometašice, a klub istog naziva iz istog grada večeras od 20:30 igra odlučujuću polufinalnu utakmicu u prvenstvu Srbije za vaterpoliste. Trenutni rezultat je 1:1, direktan prenos meča Radnički Kragujevac Šabac je na drugom programu Radio Televizije Srbije. Prijetno večer. Sutra će vreme više ličiti na jesenje nego na prolećno. Biće hladno i vetrovito, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegde su moguće i obilnije padavine. Uveče na severu zemlje prestanak padavina. Ujutro temperatura od 8 do 11, tokom dana od 12 do 18 stepeni. U Beogradu povremeno kiša i pljuskovi, biće i vetrovito. Temperatura maksimalna dnevna samo 14 stepeni. Od petka konačno više sunca, narednog vikenda temperatura i do 28 stepeni.
U nastavku gledajte seriju Moj rođak sa sela, zatim stranačku debatu Reč na reč, ovoga puta o ljudskim pravima, a onda i film Pregovarač. Hvala što ste bili sa nama. Prijatno večer.